Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi video na našem kanalu i u današnjem videu pričat ćemo šta se nalazi u podrumu Erenove kuće iz anime Attack on Titan, tako da idemo na video. Ako ste nekada gledali anime Attack on Titan, vjerovatno ste se zapitali šta se nalazi u podrumu i zašto je Grisha ili vam ga Erenov tata neće Erenu da kaže šta je u podrumu. E pa u ovom videu ću vam iznijeti teoriju šta se nalazi u tom podrumu. Prva teorija jeste da se u podrumu nalaze svi podaci kako je Eren dobio moć Titana, ali ova teorija po meni baš i nije tačna, ali idemo na sljedeću. Druga teorija glasi da se u podrumu nalazi kako je moguće da pojedini ljudi mogu da postanu Titani. I ova teorija po meni nije tačna, ali idemo na treću i zaključnu teoriju koja je nekih 90% tačna. Treća i posljednja teorija glasi da se u podrumu nalaze svi podaci o Titanima, na primjer kada su nastali, kako su nastali itd. Zašto ja mislim da je ova teorija tačna? Pa zato što je najrealnija teorija, jer je i sam Eren rekao da se u tom podrumu vjerovatno nalazi nastanak Titana. I ok ljudi, to je bilo to za ovaj video. Ako vam se svidjelo video, obavezno ostavite like i mi se vidimo u sljedećem videu. A do tada veliki pozdrav i da obavezno ostavite like i peace.